Moje prošle godine hakerska aplikacija mSpy pretrpela je hakerski napad gde su procurele e-mail prepiske i poruke koje su korisnici ovog softvera slali korisničkoj podršci. Ovaj incident otkrio je značajan broj korisnika aplikacije mSpy iz Srbije koji su ovu aplikaciju koristili za praćenje svojih partnera, dece i bliskih ljudi. mSpy spada u takozvane stalkerware, to je softvere za stalkovanje. On se instalira na već otključan telefon i nakon toga imate pristup gotovo svemu što se dešava na telefonu žrtve, pozivi, poruke, geolokacija i ekran telefona. Procurili podaci pokazuju da je u Srbiji bilo oko 200 korisnika mSpy aplikacije. Njihove e-mail adrese ukazuju da su oni zaposleni na fakultetima, NGO sektoru, firmama za fizičko obezbeđenje, mobilnim šopovima, konsultantskim firmama itd. Iz komunikacije sa korisničkom podrškom vidi se da je ova ukrajinska firma imala saznanja o zloupotrebi njihovog softvera već godinama nazad, ali ništa nije preduzela po tom pitanju. Ovo još jednom pokazuje da špijunske aplikacije nikada nisu sigurne i da se svakog trenutka mogu krenuti protiv onog koji koristi.